I poljoprivrednici na Romanijskom platovu zainteresovani su za nabavku mehanizacije uz pomoć zajedničkog projekta Vlada Republike Srpske i Mađarske. Mogućnost da se prijave za bespovratna sredstva od 70% za kupovinu poljoprivrednih mašina predstavljena je poljoprivrednicima u Rogatici i Sokocu. Nenad Hršum iz Rogatice planira kupovinu novih mašina kojima će lakše obrađivati zemlju i uzgajati krompir. Bavi se i stočarstvom. Ima stado od 80 ovaca. Imamo i traktor, imamo i neke prikolce, to su mašine koje su malo starije. Možda bi ih trebalo obnoviti, ali mogu i prikolce neke mašine. Prijavit ćemo se na konkurs za neke one prikolce mašine, pa vidjet ćemo kako će u tom vremenu ići. I Danko Gradinac planira da se prijavi za nabavku nove mehanizacije. Sad sam zainteresan, vjerovatno silo miksere ili tako, nešto prikolce, uglavnom, vjerovatno ćemo nešto aplicirati. Sam dok saznamo konačnici cijenu i kvalitet porijekla. I sve ono što bude trebalo, mi smo na raspolaganju, jer kad šteta je da ako nemamo ograničenja, kad je pitanje lokalna zajednica, visine, ukupno, koliko možemo povući sredstava, bukvalno utakmica je otvorena da svi, koliko moguće više da povučemo, od ovih 28 ili tako miliona evra. Velika je zainteresovanost za ovu vrstu pomoći i u Sokocu, gdje većina poljoprivrednika planira kupovinu mehanizacije za proizvodnju mlijeka. Mislim da će ta teža, kaže, mehanizacija, kao što su traktori i prese, najviše u oblasti mljekarstva da znači, da ljudima se olakšaju, da, mislim da će dosta ljudi i zadržati to na selu ako uspiju, jer ipak kada se sve radi onako fizički bez neke dodatne mehanizacije, ljudi lako posustaju, odlaze sa sela. Sigurno je ovo povoljan aranžman, a lokalna zajednica nikada se nije oglušila kada su u pitanju poljoprivredni proizvođači na području naše opštine. Evo i sada u ovom momentu mi finansiramo, to jest dajemo dodatnu premiju za proizvodnju mlijeka, 10 feninga po jednom litru. Osim finansijskih olakšica, savremena mehanizacija olakšaće život i rad na selu. Imamo uvjerenja da će lokalne zajednice pomoći poljoprivrednicima da se uspješno prijave na ovaj program, da će im pomoći u popunjavanju aplikacija, u informisanju o samom programu. Poljoprivrednici se mogu prijaviti do 15. oktobra. Krajnji rok za isporuku mašina, opreme i alata je 23. juli naredne godine.